Pokrajinski sekretarijat za urbanizam i zaštitu životne sredine je u toku ove godine, konkretno u junu mesecu, raspisao konkurs za dodelu bespovratnih sredstava po pitanju sanacije i rekultivizacije zemljišta na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine za 2022. godinu. Grad Subotica je sa dva projekta aplicirala po pitanju dobijanja sredstava i to sa projektom saniranja divljih deponija u naseljima Mišićevo i Đurđin. Pokrajina je za te projekte dodelila 1.000.000 dinara, a grad Subotica je opredelila sredstva u budžetu u visini od 807.544 dinara. Podsjetit ću vas da taj vrednost, ta dva projekta iznose ukupno negde za Mišićevo 1.140.000 dinara, a za Đurđin 633.000 dinara. Ono što je jako bitno da naglasim da je u toku ove godine uklonjeno 6 velikih divljih deponija uz podršku Ministarstva za zaštitu životne sredine u vrednosti od 4 miliona dinara. Ministarstvo je dodelilo 2 miliona i 200 hiljada dinara, a grad Subotica je opredelilo 1 miliona i 800 hiljada dinara iz budžeta. Iskoristio bih priliku da se zahvalim Ministarstvu za zaštitu životne sredine, kao i Pokrajinskom sekretarijatu za urbanizam i zaštitu životne sredine za svu podršku koju pružaju gradu u saniranju divljih deponija i unapređenju zaštite životne sredine na teritoriji grada. Ovde bih i naglasio veliku podršku politici mira i stabilnosti predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i ekonomskom razvoju države Srbije, je bez jake Srbije ne možemo ni da ulažemo i investiramo u unapređenje i zaštite životne sredine i kompletnoj ekološkoj oblasti. Iskoristio bih priliku da se obratim i građanima Subotice da neodgovorno i neadekvatno odlaganje otpada ugrožava zemlju, vazduh i vodu naše sredine i da zajedničkim snagama možemo da uspemo da se izborimo sa ovim ogromnim problemom. Danas, 13. oktobra, JKP Čistoće Zelenilo Subotice započelo uklanjanje i saniranje ove divlje deponije. Procenjeno je da se na ovoj konkretno divlje deponiji nalazi oko 69 tona raznoraznog otpada. To je nekih 516 metara kubnih otpada. Rok za ovu divlju deponiju je negde 7-8 dana, znači to je negde do 24. oktobra ćemo ukloniti ovu divlju deponiju, kada ćemo preći na sledeću, to će biti divlja deponija u Đurđinu. Tamo ima nešto manje otpada, ima nekih 39 tona, odnosno nekih 276 metara kubnih otpada. U zbiru to je, znači, sa ove dve deponije nekih 108 tona otpada, odnosno 792 metra kubnih. Iskoristio bih ovu priliku da se zahvalim gradu Subotici i poslovnom gradonačelniku gospodinu Stevanu Blakiću što podržava ovakve akcije čistoće u smislu uklanjanja ovih divljih deponija na neki način očuvanja životne sredine, odnosno poboljšanja kvaliteta životne sredine. Takođe, ja bih apelovao na naše nesavjesne građane, kako pojedinci, tako i preduzeća, da ovakve divlje deponije više ne stvaraju, odnosno da otpad odlažu tamo gde imaju mesto, a to je gradska nesanitarna deponija u Subotici. Koliko je još ostalo divljih deponija koje se nalaze u vangradskom delu? Prilike oko desetak divljih deponija koje treba sanirati u nekom narodnom periodu.